Lorenzo Šimić, novo ime u redovima Rijeke. Lorenzo, stigao si na posudbu. Zašto si izabrao Rijeku za nastavak karijere? Odgovor je vrlo jednostavan na to. Želim se poboljšati kao igrač i jednostavno svidio mi se projekt Rijeke koji već godinama rade dobar posao, tako da pričat ću samo na terenu. Neka tvoja očekivanja, koliko znaš o Rijeci, koliko znaš o ekipi? Pa upoznao sam, gledao sam normalno HNL, imamo mladog perspektivnog trenera, imamo jako dobru momčad, jako dobre dečke što sam upoznao, tako da vrlo, vrlo jednostavno Rijeka je pravi izbor i nadamo se dobre sezone. Poznaš neke od igrača koji su protekle godine igrali u Rijeci, si kontaktirao s nekim, si tražio neki savjet? Normalno, poznajem Murića, poznajem Mamića, tako da sam sa njima bio u kontaktu i rekli su mi sve najbolje, čak sam i sa Bradarićom pričao par navrata, pošto on isto igrao u Italiji, tako da mi je rekao sve najbolje, tako da nisam se uopće dvoumio oko izbora. Gledao si Aberdeen utakmicu, kako ti je to izgledalo? Pa mislim, Aberdeen je čvrsta momčar koja igra više po zraku nego po podu. Kvalitetnija smo dosta momča, tako da svidio mi se pristup naših igrača, tako da jednostavno nema straha za uzvrat. Puno hvala Lorenzo i želimo ti puno nastupa u dresu Rijeke. Hvala puno.